120 sekundi televizije Banat. Delegacija Ruskog doma u Beogradu 15. aprila tokom svečanog otkrivanja biste ruskom akademiku i lingvisti Nikiti Tolstoju poklonila je Gradskoj biblioteci u Vršcu knjige na srpskom i ruskom jeziku. Udruženje za turističku promociju Plandium organizuje tradicionalni 14. plandištanski sajam privrede, poljoprivrede i turizma i sajam socijalnog preduzetništva. Manifestacija na kojoj se očekuje veliki broj izlagača iz zemlje i inostranstva održava se sutra sa početkom od 10 sati na lokaciji ispred Kulturnog centra Plandište i na Gradskom trgu u centru Plandišta. Crveni krst Vršac tokom maja meseca sprovodi dve akcije dobrovoljnog davanja krvi. 4. i 23. maja od 9 do 12 sati u prostorijama u Zmajovinoj ulici. Javno komunalno preduzeće u petak 28. aprila domaćinstvima sa Margitskog naselja podelit će takozvanu drugu kantu za prikupljanje reciklabilnog materijala kako bi se proširio pilot projekat iz naselja Staklenik. Posude podeljene u ovom kontingentu donacija su Pokrajinskog sekretarijata za zaštitu životne sredine. Sutra 28. aprila u vremenu od 8.30 do 11 sati bez struje će biti korisnici u selu Mesić u ulici Jon Luka Karađaj i u Vršcu od 8 sati do 14 časova i 30 minuta u ulici Prizrenska kaj Mačalanska od Stevana Nemanje do Njegoševe, Stevana Nemanje Parna, strana od broja 82 do broja 92, Panonska Njegoševa od kaj Mačalanske do Prizrenske. Vreme u Vršcu okolini tokom današnjeg dana sunčano i toplo bez padavina. Najviša dnevna temperatura do 14 stepeni. 120 sekundi televizije Banat. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.